Učenici Richmond Park Međunarodne osnovne i srednje škole Tuzla ostvarili su izuzetne rezultate, osvojivši ukupno 7 zlatnih, 7 srebrnih i 8 bronzanih medalja na 15. Međunarodnoj olimpijadi naučnih projekata BOSEPO. Ovoga jutra sa njima dijelimo sreću zbog ovog uspjeha. Sa nama u studiju su profesor u ovoj školi, Jasen Brigić. Dobro jutro želimo. Adnan Šehanović, dobro jutro. I Faris Dinarević, dobro jutro i tebi. Dobrodošli prije svega u jutarnji program. Profesor, evo da krenemo od vas, da nam prvo približite, dakle, o kakvom se zapravo takmičenju radi. Evo, 15. je po redu i izuzetno je važno. Tako je, BOSEPO naučna olimpijada projekata jeste jedno brendirano takmičenje u našim ustanovama. Ove godine učenici su imali priliku da se natiču iz 4 kategorije zaštite i okoliš, energetika, IT i short movie kategorija. Tuzla je ove godine donijela za, da kažem, zavidne rezultate. Osvojili smo ukupno 22 medalje, 7 zlatnih, 7 bronzanih i 8 srebrnih medalja. Ono što sada evo slijedi jesu dalje pripreme za neka naredna takmičenja, ali o tome ćemo nešto više u nastavku. Faris i Adnan su dobili zlatne medalje i iskrene čestitke u ime naše medijske kuće. Evo, Adnane, za početak, sa kojim projektom si se ti predstavio? Mi smo se takmičili u kategoriji energija. Naš projekat za sistem hlađenja vode u termoelektrani, kako povećali efikasnost termoelektrane i time štedili na resursima i povećali novac koji se proizvodi u termoelektrani. Koliko je bilo teško raditi na jednom ovakvom projektu? Koliko je vremena, truda i zalaganja uopšte trebalo? Poprilično je zahtjevno, osim Farsija, zajedno uspjeli za neka 2-3 mjeseca sastaviti taj projekat i osvojiti prvo mjesto. Farise, kakvi su tvoji utisci? Dakle, vrlo, vrlo značajni rezultati, negdje kruna rada i evo 2 ili 3 mjeseca je trebalo uopšte da realizujete ovaj projekat. Pa mislim, bilo je donekle teško iskomponovati sve u smislu naći vremena jeli, i za pripremu takmičenja, za učenja, pogotovo i za redovne ove školske aktivnosti i onda još neki taj svoj socijalni život uklopiti u slobodno vrijeme. Ali mogu reći, sve kako je odvilo se, isplatilo se. Možeš li nam pojasniti što zapravo znači dobiti jednu zlatnu medalju evo za vašu budućnost? Pa konkretno u našem slučaju, pored te, dobili smo, jeli, osvojili smo Grand Gold, to u biti znači osvojili smo zlatnu medalju na BOSEPO takmičenju i pored toga osvojili smo stipendiju na Burj fakultetu u Sarajevu. Tako da, definitivno ta medalja će nam značiti u budućnosti pri jednostavno prijavi jeli fakultetima, pogotovo ta stipendija. Adnane, što zapravo tebi znači ova medalja? Otvara brojne prilike. Stvorila je mogućnost studiranja na Burču, što planiram ako Bog da, tako da je olakšao dosta situaciju. Negdje se tvoj put već jasno vidi. Profesore, vaša škola zaista jeste poznata po sjajnim rezultatima. Sa druge strane, kako komentarišete to što učenici su ovoliko zainteresovani za učešće na različitim takmičenjima? Što se tiče ovog sad perioda, BOSEPO inače takmičenje koje se održava svake godine u mjesecu februaru. Međutim, pošto će naše ustanove ove godine biti domaćin jednog evropskog takmičenja, Milce takmičenje projekata, mi smo BOSEPO pomjerili na decembar mjesec i evo učenici uspjeli to nekako da odradi, jer tu je i škola, kao što Faris kaže, i škola, i školske obaveze, ide sve. Kad je u februaru takmičenje, onda imate taj jedan mjesec raspusta gdje se možete adekvatno pripremiti, ali mi smo jako zadovoljni sa našim učenicima. Ove godine poslali smo negdje oko 35 projekata u Sarajevo, gdje su učenici takmičili zajedno sa svojim vršnjacima iz naših Richmond Park ustanova Bosne i Hercegovine i iz drugih škola. Također, takmičenje nije samo znači zatvoreno za naše škole, nego je otvoreno i za druge učenike koji je bilo ove godine u velikom broju. Tako da jako smo zadovoljni i sa djecom i sa kolegama našim kojima evo, ovim putem želim da čestitam, mentorima. Svako od ovih učenika imao je svog mentora, koji je zapravo bio taj vjetar u leđa. Naše kolege su radile, neki od njih su imali po 10 projekata, 13, neko 5, ovisi o branši kolege. Međutim, svi smo se trudili i ove godine moramo da kažem da smo ponosni kao kolektiv Richmond Park ustanove Tuzla i ponosni smo i na naše učenike sa svim ovim rezultatima koji su došli iz Sarajeva. Upravo to sam htjela da pitam. Vi ste razrednik Adnanu i Farisu, dakle, ali negdje kakva atmosfera vlada evo u vašem razredu s obzirom da ste donijeli evo zlatne medalje. Koliko ste vi dakle ponosni pa i na njihove odnose, dakle vidim da su jako prijateljski raspoloženi. Jeste, ja sam ponosan prvo na cijeli svoj razred, onda evo sad nakon ovog posebno na ova svoje dva učenika Adnana i Farisa.
Oni su inače takmičari i u drugim branšama, fizika, matematika. Bosepo je nešto dodatno što su sebi uključili. Mislim, već 2 godine se takmiče i osvojili su i već prijezvani 2 godine medalje, ali ovo sve što su donijeli jeste Grand Gold Zlato, što znači stipendiju na Buču univerzitetu. I to nije mala stvar, to vam je par desetina hiljada maraka. Tako da jako smo sretni i zadovoljni, ja kao profesor i kao razrednik ponosan sam ne samo na njih, na sve naše učenike Richmond Park osnovne škole i srednje škole naravno, jer svi smo mi jedan tim, jedan kolektiv i radimo zapravo kao jedno. Farise, sigurno koračaš putem uspjeha, ali evo negdje kakvi su tvoji planovi evo u okviru školovanja u Richmond Park školi, ti ćeš i dalje vjerujem učestvovati na takmičenjima kada god se ukaže prilika. Definitivno. Plan za sljedeći neki vremenski period bio bi da se sa ovim istim našim projektom prijavimo na više internacionalnih takmičenja, ali prvo zato jer moram vidjeti koje su nam opcije otvorene, u koje države sve možemo. I naravno i sljedeće godine i za sljedeće vrijeme planiramo učešće. Adnane, vjerujem da su i tvoji planovi slični. Naravno, identični kao kod Farse, jer zajedno radimo taj projekat i potručimo se na što više takmičenja da plasiramo ovaj projekat u svijetu. I tekako imate dobar vjetar u leđa. Mnogo vam hvala što ste ovoga jutra bili sa nama. Zaista sa sigurnošću mogu reći da ste evo ekipi jutarnjeg programa uljepšali jutro sa ovako lijepom i pozitivnom pričom i moram reći da smo evo i mi ujedno ponosni na vas. Hvala vam još jednom. Hvala.